džamije, onako me malo jezda podigla. E zamislite, tada, 94. godine ovdje, stotine vojnika, nema prostora da klanja, uzmu abdest na snijegu i klanjaju džumu na snijegu. I onda odluče, donesu odluku da naprave neki kutak, neko mjesto, neku džamiju u kojoj će obavljati namaz. E, rekao sam i malo prije na jednom mjestu i ponovit ću svaki puta to, za mene, kao Bošnjaka, zapravo kao imama ove džamije, ovo je za mene četvrta džamija po vrijednosti u povijesti islama. Zašto je to tako? Uz Kabu, Mešidul Aksa, uz poslanikovu džamiju, za mene u Bosni i Hercegovini je ovo prva džamija. Onog momenta kada su nam Glikovci porušili 614 džamija po Bosni i Hercegovini, još plus 300 mežida, mislili su da ćemo se iseliti, da ćemo se pokupiti prnje i otići bez džamije. Šta su oni previdili? Previdili su jednu veoma važnu stvar. Nisu mogli srušiti džamiju u srcima Bošnjaka. E, ova džamija ovdje, 94. godine, u februaru mjesecu je otvorena, nikla je iz srca Bošnjaka, muslimana, koji su odgajani kao muslimani svim kućama, koji su imali potrebu za tom džamijom u najtežem vremenskom periodu. Vidite samo ovaj stup, jedan. Nisu imali kamiona ili tegljača, kao šta što ste vidjeli ovdje pored ceste, nego su i rukama svojim odsekli, ispilili onim ručnim testerama, pa ih buhli po jedno 150-200 metara okolo, pa ih posadili ovdje i oko ove četiri ova stuba napravili ovu konstrukciju ove džamije. I to u snijegu do iznad pasa. E zato je ova džamija važna. Zato odgovaram ovom Bakiru, da on zna zašto je danas došao u ovu džamiju. I zašto ova džamija je dobila ovaj status historijskog kompleksa, spomenika, mjesta gdje se Bošnjaci trebaju vraćati i učiti tu historiju da ne zaborave. Ako zaborave, slijedi im ponovo proganjanje svojih domova, slijedi im ponovo rušenje džamije u kojima sada žive, obitavaju, iz prostog razloga. I ako se ne vrate, da slijede sunet Božeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, odgovor je jasan. Odgovor je pred nama. I mi odgovor vidimo i doživljavamo svaki dan. Ja, iskren da budem, počašćen sam kad se napuni ovako džamija. Ovdje u toku cijele godine mi obavljamo svaku džumu. Imamo nekad 5, nekad 4, nekad 7, nekad... Evo, danas, hvala Bogu, ima vas dosta. I to vidim, neka meni draga lica, neka meni moji saboraca, imam čak jednog i Zenice iz 7. muslimanske brigade i čast mi je da mogu ovako da ga pogledam u lice i da kažem ono... To su naši bosanski gadi i heroji braća. To su ljudi koji hodaju ovom zemljom, ljudi koji zaslužuju svaku vrstu poštovanja djeta, ljudi koji znaju kako se krvarilo, ljudi koji bi trebali da budu institucije, da ovim mlađim našim naraštajima prenesu priču kako i na koji način se zaista Bosna branila, koliko je bilo vjere i imana u tim ljudima, koliko je bilo uloženo znoja i energije i koliko je proliveno krvi. U ovoj džamiji ovdje, ovaj donji pojas je bio bolnica, doktore, gdje se vršile operacije. I tu je proliveno pun krvi, a spašeno puno života. Ova džamija je bila kao što je bila ona poslanikova na početku tamo u Medini, u to doba, i bolnica, i škola, i ambulanta, i sve ono što je bilo potrebno tim ljudima koji su izbjegli one ti trenucima služiti. Ja molim gospodara da nam da snage, da nam da energije, da nam da vode, da nam da ljubav i da jedni prema drugima pokažemo tu ljubav onako istinsku, da ono što smo osjećali 1992. godine ovdje u ovoj džamiji ponekad i osježimo i da možemo se vratiti u naše kuće, pa prvo na stade tamo na skijanje, pa onda u naše kuće osvježeni, da nas Allah dželešanuhu pomogne, da Allah dželešanuhu da dobrog zdravlja i da svakako budemo istinski sljedbenici poslanika. Jer na kraju samo opaska, Čafiri su uvijek pokušavali oblatiti lik Božjeg poslanika. Šta su proizvodili to dijete? Samo su povećavali. Ja na kraju mogu kazati za ovo sad gledam hvala. Zaista volimo poslanika, mi smo to pokazali, pokazujemo i u budućnosti ćemo, ako Bog da inšala, pokazivati. I nikad, ni na koji način, neće moći oni učiniti i neće moći postići cilj, jer Allah dželešanuhu garantira svoj opstanak svoje vjere. Allah
vjernicima čist put, jasan put. Sad je samo na nama koliko smo mi dobri.